Radnik i Čelik odigrali su juče meč bez golova, 0-0, u petom kolu Premier lige Bosne i Hercegovine u fudbalu. Solidna fudbalska predstava viđena je u Bijeljini, a na kraju golova i pobjednika nije bilo. Uvodne minute meča donijeli su terensku inicijativu Radnika, ali pravi šansi sa obje strane nije bilo sve do 24. minute, kada je Glišić dobro šutirao, a gosta je spasila Prečka. Tri minute kasnije velika šansa za Čelik. Jazvin se našao oči u oči sa Lučićem, a golman Radnika čudesno brani i spašava svoj tim. Do kraja prvog poluvremena Radnik nešto bolji. Ipak nije bilo pravih šansi, a novi pokušaj u okvir gola domaći su imali preko Mekića, ali i ovog puta Ružić siguran i na odmor se otišlo bez golova. Nastavak donosi bolju igru Radnika. Pokušavali su domaći svim silama da dođu do gola, dok se Čelik bazirao na odbranu i kontranapade. Međutim, izrazitih šansi za tim Mladena Žižovića nije bilo. Imali su doduše nekoliko opasnih situacija pred golom Ružića, ali na semaforu je stajalo dvostruka nula. Dedić je imao dobru šansu za Čelik, Lučić je siguran, da bi zatim nakon kornera goste spasio Beva, koji je izbio loptu sa gol linije. Imao je Hadžić potom u 85. minutu šut iz dobre pozicije, ali je loše zahvatio loptu i Čelik se uspio odbraniti, a umalo su i postigli gol u nadoknadi, ali je Lučić spasio. Do kraja je ostalo 0-0 i Čelik je osvojio bod na ovom teškom gostovanju. Zadovoljni smo, ne zadovoljni, nego prezadovoljni postignutim. Radnik je ekipa koja proteklih godina igra stalno Ligu 6, kvalitetni pojedinaca i kao kolektiv djeluju izuzetno dobro. Prošlonedeljni uspjeh u Širokom Brijegu, njihov nije slučajan, vidi se da ekipa ima i glavu i rep, tako da ovaj naš bod ovdje dobiva na posebnu težinu. Mislim da su se dobro branili cijelu utakmicu. Mi smo stvorili puno prilika, imali smo posjed, dobro smo ušli u utakmicu. Znači, nama preostaje ništa drugo nego da ovo što prije zaboravimo, da se okrenemo narednom susretu protiv Mladost Kakanj Doboj i da pokušamo tu da donesemo tri boda. Radnik je trenutno u četvrti na tabeli sa 7 bodova koliko imaju još Čelik i Sloboda, a u narednom kolu koji je na programu 18. augusta, Bijeljinci će na gradskom stadionu dočekati posljednje klasiranu ekipu Mladosti iz Doboj Kaknja, a meč u Bijeljini počinje u subotu u 17.00.